Glasno je čuvao našu tradiciju i sevdalinku, a tiho je otišao s ovog dunjaluka, ipak nikada neće nestati. Napisao je Tarika Petanović, nepoznati poštovalac velikog dijela rahmetli Omera Pobrića. U srijedu, 20. januara, u 65. godini života, otišao je doajen sevdalinke, Omer Pobrić. Nismo kazali doajen bosansko-hercegovačke sevdalinke, jer Omer je za života angažovano radio da se ovo blago ne otuđi od nas i naše zemlje, i to se zna. Ali je radio i na tome da ova bosansko-hercegovačka prepoznatljivost postane svjetska kulturna upotrebljivost. Da se iskoristi univerzalna veličina sevdalinke i da svojom snagom poveže razjedinjenu Bosnu i Hercegovinu. Omer je za života želio da naša ljubav prema sevdalinki pokaže moć i prema patriotskoj veličini. A područje Visokog gdje je Omer živio nekad je bilo centar srednjovjekovne države Bosne i krunidbeno mjesto bosanskih kraljeva. Dakle, osim sevdalinke, Božijim određenjem desilo se još i to da je rahmetli Omer živio i radio u Visokom, u kraljevskoj prijestolnici nekadašnje Kraljevine Bosne, u kojoj i piramide predstavljaju veliku nadu za opstanak Bosne i Hercegovine, veličinu koja bi mogla da postane simbolom patriotizma. Sve oko rahmetli Omera Pobrića imalo je ne samo dimenziju sevdaha i harmonike, nego dimenziju Bosne i Hercegovine. A na komemoraciji u Narodnom pozorištu u Sarajevu u svom emotivnom govoru, naš poznati glumac i dugogodišnji Omerov prijatelj Josip Pejaković rekao je ovako: "Nisam izgubio prijatelja, jer oni se uvijek nose u duši. Izgubio sam nerođenog brata. Dok sam živ, govorit ću o onome što si najviše volio, a to je odanost ovom prostoru što se Bosna zove. Sanjaj prijatelju i neka je rahmet tvojoj prelijepoj duši", kazao je Pejaković. A ovako je rahmetli Omer Pobrić govorio o sebi: "Rođen sam u Tešnju 8. avgusta 45. od oca Safeta i majke Zlate. Osnovnu školu sam završio i djetinjstvo proveo u rodnom Tešnju. Srednju školu sam završio na Iliđi pokraj Sarajeva. U Sarajevu apsolvirao Prirodno-matematički fakultet, odsjek biologija, hemija. Ljubav prema muzici naslijedio sam od majke Zlate i brata Rušte, a na pitanje kada sam počeo svirati, uvijek sam odgovarao sa ne znam. Ja sam zajedno s harmonikom rastao u majčinom krilu." Zaljubljenik u Bosnu i bosansko-hercegovačku pjesmu, Omer Pobrić je u jeku dvostruke agresije u Lukavcu organizirao prvi festival narodne muzike Lukavac 94. pod nazivom "Bosna slobodi pjeva". Prkosni od sudbine u ono doba kad nismo mogli puškom da se oslobodimo odmah, naš front je bila i umjetnost. A pjesmom smo dizali moral. Pjesmom smo uvijek znali kako da podignemo glas i protiv uništavanja morala. Tako je rahmetli Omer, inače osnivač Instituta sevdaha, planirao da u sklopu ovogodišnjeg međunarodnog festivala Sarajevska zima Institut sevdaha obilježi i svoju 8. godišnjicu rada. Bilo je planirano da Institut sevdaha 8. godišnjicu obilježi 12. februara ove godine, kako je to Omer najavljivao, u lijepi petak u Bosansko-kulturnom centru u Sarajevu, a kulturni projekat je nazvao "San o Bosni". Još uvijek ne znamo da li je među ostalim organizatorima nakon iznenadne Omerove smrti došlo do promjene u održavanju ove godišnjice, ali rahmetli Omer je zaljubljenike sevdalinke pozivao ovim riječima. Citiramo: "Razmislite i vi, ko je sve u sevdahu sanjao Bosnu i Hercegovinu? Sanjao je Bosnu, recimo, Husein Beg Radašćević, Hadžilojo. Pa i vi predložite adekvatnu sevdalinku u kojoj se opisuje san o Bosni.
Na godišnjici Instituta Sevdaha planiramo, ako Bog da, dodijeliti zaslužena priznanja pojedincima i kolektivima koji su nas pomagali u našoj misiji očuvanja Sevdaha, ali imenovat ćemo i one koji su po dužnosti morali stati uz našu borbu za opstanak Sevdaha, a istovremeno su podržavali Brenu i slične. Eto, tako je to planirao rahmetli Omer, ali Allah, dragi, ima svoje planove sa nama. Nije stigao da opredmeti i ovu svoju borbu, ipak ih je iza sebe ostavio bezbroj. Neko je ovih dana rekao da je Omer Pobrić zadužio Bosnu i Hercegovinu. Ne može se zemlja zadužiti, nije on to tako ni htio, a pisac je sigurno mislio na nas. Zadužio nas je Omer da njegujemo njegovu borbu, da čuvamo Sevdalinku, da volimo Bosnu i Hercegovinu i njenu tradiciju i da je zajednička BiH naša jedina opcija. Vidjela sam se posljednji put sa rahmetli Omerom ljetos u Sarajevu. U toku Ramazana i jesenas razmijenili smo i afirmativne e-mailove. Dogovorili smo bili nekoliko lijepih planova na relaciji Chicago-BiH. Nažalost, ostalo je sada samo na svima nama da se Sevdalinka čuva i njeguje, da se iskoristi za opstanak Bosne kako bi opstala i sama. Prisustvovala sam ljetos drugom međunarodnom dječjem festivalu Djeca planete pjevaju Sevdah i šestom festivalu Sevdalinke, koji su u organizaciji Instituta Sevdaha Fondacije Omera Pobrića održani na ljetnoj pozornici ispred vijećnice. Dječji festival je otvorila Nadija Tiganj, 10-godišnja djevojčica iz Chicaga, najmlađa članica Udruženja za očuvanje BH tradicije Sevdah Chicago, a evo kako nas je ispred više od 10.000 gledalaca najavio rahmetli Pobrić. Sada ćemo krenuti od Amerike. Iz Amerike dijete od 10 godina zove se Nadija. Nadija Tiganj. A došla je posredstvom radija Naša riječ i Adilije lijepi. Adila, pokaži. Jedan aplauz za našu Adilu. Nadija i mi na njimaju rade znanstvo Naša riječ i u korespondenciji Merina došli smo do te da evo Nadije na baš srši došla iz Chicaga, ima 10 godina i nemojte previše biti kritični prema toj djeci. Velika je stvar kad u inostranstvu pjevaju se da. Jedan napravo za sve koji će imati. Također, poslušajte šta nam je to nakon ova dva festivala Sevdalinke 1. avgusta prošle godine, inače na 4. rođendan radija, o Sevdalinci i sebi rekao Omer Pobrić, jedan od najzaslužnijih za prikupljanje, čuvanje i afirmaciju bosansko-hercegovačkog muzičkog blaga. Poštovani slušači iz Molića, iz Instituta Sevdaha, selam i vas i pozdravlja Omer Pobrić. Uz posebno zadovoljstvo što to činim na 4. rođendan radija Naša riječ Adile i Nihada Krnđije, svjestan toga da takvi poslovi održavaju vezu među nama, da takve radio stanice, da i televizijske stanice održavaju vezu između dijaspore i matice zemlje Bosne i Hercegovine. Sretan sam da sam u poziciji da čestitam godišnjicu radija Naša riječ iz Bosne i Hercegovine. Tražimo i radimo ono što je Bosni nedostajalo. Radili smo 2003. godine Bosni takom sazlija, nakon 73 godine u Bosni je prvi puta zasviralo 11 sazlija zajedno, odnosno zakucalo saz. Onda sam napravio ediciju Banja Lučki Sevdah u vremenu gdje sam pronašao 108 pjesama o Banja Luci, i toponimima Banja Lučkim. Pa sam opisao da sad preko 1000 pjesama, što opet sve govori kad mene ne bude, onda će biti neki Omerovi dani 100%, jer
Mokranjac je napisao 380. rukovet imaju dane, tamo Srbi Mokranjčevi dane. Uglavnom, teško je, a lijepo je. Volimo, to je rezultat odgovornosti prema, to je rezultat ljubavi prema svojoj zemlji, prema svojoj prema običajima, prema sevdahu kao bosanskom brendu. To je rezultat odgovornosti prema stanju u kojima se nalazimo. Jer ja duboko vjerujem da je sevdalinka trajna ljepota Bosne. I tako, Zaim, Himzo, Zakerija, Meho, Safet, Omer, nema ih više. Neka im dragi Allah podari dženetske bašće i lahku zemlju bosansku, koju su i u pjesmama voljeli. Ova zemlja bosanska neće zaboraviti ni pokojnog Jozu, Radeta, Nadu. Neka se i njihova ljubav pamti, a djela spominju. Tako je za života vazda želio i radio i rahmetli Omer. A nadamo se da ćemo uskoro imati, kao što je rahmetli Omer i rekao, Omerove dane.